Studio Sarajevskog jutra, vrijeme je za našu prvu temu. 1. septembra se navršava 32 godine od formiranja prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. O godišnjici danas ćemo razgovarati sa generalima Vahidom Karavelićem te Nedžadom Ajnadžićem. Dobro jutro i dobrodošli u Sarajevsko jutro. Dobro jutro i bolje vas našli. Evo, dobro jutro vam. 32 godine od formiranja. Ja bih vas na početku zamolio da nam kažete koja je bila glavna svrha formiranja prvog korpusa? Koji su to bili ciljevi? Pa, evo, kad je riječ o tome što upravo govorite, znači 90. godina, ono što se dešavalo na ovim prostorima, posebno na prostoru bivše nam države, naše zajedničke federalne države, raspad socijalističkog bloka istočnih zemalja, rušenje Berlinskog zida i taj proces politički koji ide i tako dalje, zahvatio je i našu prethodnu bivšu federalnu državu, zajedničku državu. U tom raspadu mnogi su vidjeli da mogu i na neki način nacionalistički ti pokreti su uvidjeli da bi mogli na neki način da iskoriste taj proces i tako dalje da ostvare svoje nacionalističke ciljeve. Prije svega srpski nacionalistički proces taj i tako dalje na platformi, policiji, ideologiji, načrtanija i tako dalje uvidio da bi mogao da ostvari ono što zahtjeva taj program i tako dalje, stvaranje Velike Srbije. U svemu tome, to je strašno dug proces koji je trajao i o tome se jako puno može govoriti. Bosna i Hercegovina se našla u najvećem vrtlogu svih tih političko-vojnih zbivanja. Odnosno, prijetilo je da će bez obzira na njeno međunarodno priznanje kao međunarodno priznate i suverene države Bosne i Hercegovine, da će bez obzira na tu činjenicu biti ponovo uništena oružanim putem, da će to u jednom trenutku i tako dalje opet biti opovrgnuta. Svemu tome dešava se, počinje izravna, znači u aprilu 1992. nakon međunarodnog priznanja Bosne i Hercegovine, agresija na Bosnu i Hercegovinu sa istoka, školski primjer, može se reći, agresije, po svim definicijama agresije. U svemu tome, bosansko-hercegovačko društvo se našlo u jednoj vrlo delikatnoj situaciji iz jednog možda osnovnog razloga, a to je što nije bilo dovoljno, ja bih rekao, organizovano i pripremljeno za tako nešto što se dešavalo pogotovo u aprilu i maju 1992. godine kad se je pokušalo svrgnuti političko-vojno rukovodstvo Bosne i Hercegovine. Sve to kad se uvidjelo ovdje i da je glavni strategijski cilj agresora, glavni grad Bosne i Hercegovine kao najveći urbani, politički, diplomatski, ekonomski i tako dalje demografski centar, da je najvažnije njega opkoliti, opsadni vojni prsten oko njega napraviti, prisiliti ga na gušenje i na poništavanje međunarodnog priznanja i tako dalje. U tako nečemu nastaje prvi korpus. To je razlog što je prvi korpus nastao. Nastao isključivo iz jednog osnovnog temeljnog razloga, a to je da brani i odbrani glavni grad Bosne i Hercegovine i njegovu okolinu u onoj zoni odgovornosti koju je imao, a odbranom glavnog grada Bosne i Hercegovine odbranjena je i Bosna i Hercegovina. Svakako da jeste. Kada se pojavila ta prva ideja formiranja korpusa, kada je pitanje odbrana Sarajeva i Bosne i Hercegovine, kako je to bilo? Dakle, evo, ako dozvoli komandant Karavelić, da prvo na jedan, rekao bih, simbolički način čestitam dan prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine kao drugom komandantu prvog korpusa iz ratnog perioda 92-95.
Dakle, treba krenuti ovim historijskim redoslijedom. 15. aprila 1992. godine je zapravo odlukom predsjedništva donešena dakle, pismena odluka o formiranju armije Republike Bosne i Hercegovine, a već od septembra mjeseca pa do kraja 1992. godine su formirani svi ostali korpusi, odnosno njih 6 ili 7. Prvi korpus, dakle, koji slavi 32. rođendan 1. septembra, to je korpus na čijem čelu je bio Mustafa Hirulahović Talijan kao prvi komandant, drugi komandant je bio general Vahid Karavelić i treći komandant prvog korpusa je bila moja malenkost, odnosno evo, Nedžad Ajnečić. To su naši dani ponosa, to su 32 godine ponosa za sve one koji su bili u strukturi prvog korpusa sa 20 i nešto, dakle, brigada. I naš ponos, dakle, izrasta prije svega iz činjenice da je armija u početnoj fazi okupila sve patriote. Zelene beretke, patriotsku ligu, naoružane patriotske skupine, teritorijalnu obranu i počela ukrupnjavati vojno-organizacijske strukture. Stekli su se uvjeti za prvi korpus 1.9.1992. godine da se formira korpus brigadnog sastava, a kasnije će korpusi prerasti u divizijski, dakle, sastav. U suštini, zadatak je jasan. Mi smo imali ovlaštenja u skladu sa Ustavom član 162. To je upravo ono o čemu je general Karavelić govorio. I mi smo ponosni na činjenicu da je Armija Republike Bosne i Hercegovine i odatle mi izvlačimo naš ponos, dakle, odlikovana ordenom slobode. Dakle, prvi korpus dijeli orden slobode sa svim ostalim korpusima. Prvi korpus ima privilegiju da je za ono što je časno radio u odbrani glavnog grada i šire okoline, dakle Sarajeva i gradova oko Sarajeva, dobio i šestoaprilsku nagradu. Dakle, svaki pripadnik prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine je faktički i odlikovan i nagrađen sa kolektivnom šestoaprilskom nagradom. Treba napomenuti da je jako važna i reprezentna činjenica da je u prvom korpusu 472 pripadnika dobilo zlatni ljiljak. To nije jednostavno zaraditi i naravno to su ljudi koji su vrijedni apsolutno našeg poštovanja. Istovremeno imamo 4, dakle, brigade koje su u statusu viteških i imamo 3 brigade u statusu slavnih brigada. Imamo 30, dakle, odlikovanih pripadnika iz nadležnosti predsjedništva i jako je važno apostrofirati da je prvi korpus i dao 3 narodna heroja koji su između ostalog odlikovani također ordenom zasluga za slobodu. U tom smislu, dakle, prvi korpus je realizirao svoju misiju. Spasio je glavni grad, spasio je građane i spasio, dakle, dostojanstvo. Mi smo 32 godine ponosni i bit ćemo ponosni još 1032 godine. Naravno, oni koji to prežive, dožive, ali je jako važno da se naše historijske vrijednosti prenose i da memorija podsjeća mlade generacije koje dolaze. Da ne bi došlo do intervencionizma koji zapravo brkaju poziciju onih koji su napali grad i koji su ga branili. Ili poziciju onih koji su napali državu i poziciju onih koji su branili državu Bosnu i Hercegovini i odbranili je takvu kakva jeste. Jel? I evo, naravno, to je razlog zbog čega evo, se radujemo da ovaj naš rođendan 32. prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine dolazi. Radujemo se da ćemo biti dio te proslave u mjeri u kojoj budu to tražili od nas,
a mi ćemo se znati radovati bez obzira da li nas neko pozicionirao na pravo mjesto ili to bili u situaciji da prepustimo našoj nekoj personalnoj organizaciji, jer zapravo mi smo ponosni na ono što smo uradili i da imamo šansu da ponovo organiziramo prvi korpus, uradili bi sigurno isto. Ja se nadam da se Karavelić general slaže sa mnom. Evo, to je to. Da. Generale Karaveliću, sa današnje distancije, saslušali smo generala Ajnačića, ponosno, časno odbranjena Bosna i Hercegovina i grad Sarajevo. Kada se prisjetite tih ratnih godina, kako one danas izgledaju? Prije svega moram reći lijepo pitanje. 30 godina i više od 30 godina je od tog vremena. Mnogo toga se promijenilo. Nove neke vrste politika, kako od lokalnog nivoa pa do svjetskog nivoa. Vidimo šta se dešava na ovim prostorima još uvijek i šire, pa i u Europi, još više, na višim nivoima i tako dalje. I dolazi do određenih promjena. Kad govorimo o tome, vrlo jednostavan odgovor kako gledati danas. Moj pogled bi bio samo s onim jednim pitanjem. Šta da nije bilo takvih heroja, patriota, da nije bilo prvog korpusa, ostali armije, naravno i MUP-a i tako dalje, Bosne i Hercegovine, šta bi bilo sa glavnim gradom Bosne i Hercegovine, odnosno šta bi bilo sa Bosnom i Hercegovinom? To, preko te činjenice, tog pitanja, kad se kao takvo postavi, mnogi ljudi tako brzo prelaze, pa ne upuštaju se u dubinu. A kad pogledamo još uvijek i danas, nakon 30 godina, kakvih politika u Bosni i Hercegovini ima, koliko su to retrogradne politike, koliko su one, da ne govorim, pa čak da se usudim i kažem, još uvijek toliko nacionalističke, pa i fašističke, onda to na neki način ljude koji imalo gledaju u dubinu tog problema, to na neki način uozbilji. Još uvijek je jako važno i potrebno da gajimo kulturu sjećanja na sva ova djela, velika djela patriota, heroja, prvog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine i svi ostali zajedno sa njim, koji je branio glavni grad Bosne i Hercegovine, a time i Bosnu i Hercegovinu. Da to je jako važno da u nama živi, da je prisutno za ne daj Bože ako bi ponovo zatrebalo. Iako mislim, shodno ukupnim tim političko-vojnim promjenama i trenutnim turbulencijama i tako dalje na ovim prostorima, da to neće trebati. Međutim, nikada se ne smijemo na tu činjenicu oslanjati. Moramo gajiti taj ukupni političko-vojni ambijent, gajiti kulturu sjećanja na sva ona djela ljudi koji su živote položili, dijelove tijela svoje položili, mi koji smo preživjeli i tako dalje, da vodimo računa o gradu Sarajevu, da vodimo računa o Bosni i Hercegovini i da ne dozvolimo više nikada da se tako nešto ponovi. Najveći doprinos, pored ovoga, možemo dati naukom, kulturom, prosvjetom, odnosno znanjem. Jer to je nešto čime ja mislim na kojim putem možemo dati najveći doprinos za odbranu i za prosperitet i budućnost naše lijepe BiH. Evo, spomenuli ste, neki su dali sve, neki su dali nešto. 6585 šehida i poginulih boraca. 6505 šehida i poginulih boraca. Kako se mijenjala struktura? Kako je rastao broj prvog korpusa od prve ratne godine pa do kraja? Uvažavajući činjenicu da sam se ja bavio tom temom i da sam prije svega sa timom radio i neko naučno istraživanje koje je poprilično sa brojkama u apsolutnom i relativnom sistemu vrijednosti prilično dobar,
Želim reći da je ukupno 6505, dakle, poginulih pripadnika armije u prvom korpusu. Treba reći da je poginulo 11541, dakle, civil, 1601 dijete i po nekim nesređenim još uvijek podacima, negdje oko 17754 je teže i lakše ranjeno u gradu Sarajevu. I šta je još paradoks? Kad sve te činjenice navedete, još uvijek niko sa druge strane u aktuelnom tužilaštvu i sudstvu države Bosne i Hercegovine, pa ako hoćete i u kantonu, jer ni oni ne smiju biti amnestirani i abolirani od odgovornosti, jer imaju silne istraživačke timove koji se tim bave po pitanju ratnog zločina. Dakle, samo su dva komandanta, to je Galić i Milošević, odgovarali u opštem kontekstu. Oni koji su snajperisali, oni koji su gušili grad Sarajevo, oni koji su ubijali djecu, oni koji su ranjavali i oni koji su ubijali civile, niko apsolutno nije podigao niti jednu optužnicu oko grada Sarajeva posljednjih 32 godine. Bar ja ne znam da jeste, a volio bi da me neko demantira, da me dakle, popravi i ja ću se naravno izvinuti. Mi imamo negdje oko 60 istražitelja sa nivoa kantona i sa nivoa države koji istražuju ratni zločin. A u stvari, poenta je da istraživanje te vrste zločina oko grada Sarajeva stoji. Zašto? Nije mi poznato. Iako je bilo puno intervencija, ja se nadam da će nam to jednog dana i tužilaštvo i sudstvo na nivou države Bosne i Hercegovine dati objašnjenje. Također, evo, dolazi taj dan. Ja moram naravno reći da imam primjedbi na protokole koji su napravljeni i prije svega sa aspekta činjenice da niti jedan, a niti drugi živi ratni komandanti korpusa ne učestvuju u protokolu. Bar ja, ne znam za Karavelića, neka se izjasni. Niti nas je neko konsultovao, niti nas je neko nešto pitao, a nužno i ne mora, a trebalo bi. I u suštini primjedba je dakle da niko nema pravo interpersonalno i sa ličnog stajališta procjenjivati da li neko treba ili ne treba. Nije logično da se slavi rođendan, a da pritome ratni komandanti nemaju bar neku vrstu uloge, a nemamo. Zašto? Neka to organizatori objasne. Ja lično mislim da je neophodno bilo da udruženja koja okupljaju brigade ratne trebaju biti u sastavu organizacionog odbora, a nisu. Lično mislim da udruženje generala treba participirati u organizacionom odboru, a nije. Ovdje izdvajam umjetnički dio, imam povjerenje da će to Dino Mustafić dobro uraditi i tu nema ništa sporno, ali na ovaj protokolarni vojni dio, naravno, imamo primjedbe. Mi smo rekli i ima tamo naznačen prijem komandanata u vijećnici. To je sjajno. Ali nisu komandanti samo zaslužni za odbranu grada Sarajeva. Trebaju doći svi borci, patriote, nosioci zlatnih ljiljana, srebrnih štitova i tako dalje, pa i porodice šehida i slično. Dakle, ovo je naša jedna blaga sugestija i ja se nadam da će to organizator bar u buduće svakako popraviti. I u suštini mislim da će sistem vrijednosti biti korigiran. Nije moguće da slavite vaš rođendan, kupite tortu, a vi odsutni. Evo, nadamo se da će vas poslušati odgovorni i da će se evo, ta situacija ne moraju nas poslušati. Promijeniti. Mi ćemo na nivou udruženja prodiskutovati sve ove protokole. Nimamo mi samo primjedbi oko ovog protokola. Dakle, mi imamo primjedbi i oko Dana nezavisnosti, i oko Dana državnosti i oko svih važnih manifestacija koje su dio tekovine odbrambeno-oslobodilačkog rata, koje govore o važnim događajima i važnim ličnostima.
Zamislite da je među nama sada rahmetli veliki Talijan koji je prvi komandant korpusa. Danas ili prvog se on ne bi obratio u vječnost. Ako mogu samo apropo ovoga što general Ajnađić govori o opsadi grada Sarajeva, jako važno napomenuti silnim ovim procesuiranjima i optužnicama protiv pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine. Jako važno napomenuti da je po međunarodnom humanitarnom pravu, po međunarodnom ratnom pravu, strogo zabranjeno bilo kojoj vojnoj sili da opkoli napravi opsadni obruč oko naseljenog mjesta i da takvo mjesto drži pod vojnom opsadom duži vremenski period, uopšte bilo koji vremenski period, i da mu se uskrati sve ono što je osnovno egzistencionalno za život ljudi na tom prostoru, komunikaciju izvan tog prostora, snabdijevanje za egzistenciju izvan tog prostora itd. itd. To je jako važno napomenuti. I znak priznanja svim pripadnicima prvog korpusa, veoma sam ponosan na činjenicu, a to sam komunicirao sa svim onim autoritetima iz rata 92-95, sa udruženjima. Ponosan sam na činjenicu da sam iskoristio priliku i poziciju načelnika općine Centar i u moje vrijeme prvi korpus je u znak priznanja dobio trg prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, a Armija Republike Bosne i Hercegovine dobila najdužu ulicu u Sarajevu. Svakako da se moramo sjećati naših heroja, moramo se sjećati branitelja Sarajeva. Evo mi kao jedan medij to naravno i radimo i nastavit ćemo raditi. No, kada se sjetimo onoga što ste vi radili u opkoljenom Sarajevu, vaše odbrane, vaših napora i odnosa međunarodne zajednice prema vama, prema Bosni i Hercegovini. Kako gledate odnos međunarodne zajednice tada, od 92. do 95. i danas, kada je recimo u pitanju Ukrajina, kada je evo, recimo u pitanju zapadna obala Gaza? Šta možete da kažete na to? Također, hvala na takvom pitanju. A jako važno da bi uvidjeli svi skupa, ja bih rekao odmah u startu ovoga što želim reći po tom pitanju, da ljudi uvide jednu veliku nepravdu. Nepravdu po mnogim pitanjima od nekog lokalnog, regionalnog nivoa, a prije svega nepravdu od međunarodne zajednice i glavnih subjekata i čimbenika međunarodne zajednice, da se mi razumijemo, da ih ne nabrajamo. Pa evo samo recimo krenemo nekim redom i tako. Bosna i Hercegovina je 6.7. aprila 1992. međunarodno zvanično priznato od Sjedinjenih Američkih Država, Evropske zajednice i mnogih zemalja, prve zemlje, Bugarska, Turska i tako dalje, Španija itd. Postala članica Ujedinjenih nacija 22. maja 1992. itd. Nema, to je znači vrh, plafon u međunarodno pravnom procesu sticanja onoga što je stekla Bosna i Hercegovina. Upravo u tom cijelom procesu, tog momenta, u tim danima se izvrši agresija na Bosnu i Hercegovinu. Međunarodna zajednica šuti. 92. godinu cijelu, pa čak i 93. godinu, kad nam je bilo najteže, nismo bili organizovani dovoljno, ni blizu dovoljno koliko je trebalo za jednu takvu organizovanu agresiju na Bosnu i Hercegovinu od strane Jugoslovenske narodne armije i da ne nabrajamo koga sve. I u tom procesu međunarodna zajednica šuti. Toliko šuti da pada pod uticaj tih nacionalističkih politika i sa istoka i sa zapada Bosne i Hercegovine i uvodi embargo, što je katastrofalne posljedice imalo po naše branioce. Iz osnovnog razloga tog embarga je upravo ova činjenica o kojoj govori Nedžad, toliki broj i žrtava i od vojnika preko civila, grada Sarajeva itd. Šta hoću reći? Nakon prve dvije godine rata i toliko organizovanog procesa pokreta odbrane
stvaranja prvog korpusa, stvaranja prvog grupa, grupica, odjeljenja, vodova, četa, bataljona, brigada, pa da bi došli do korpusa. Zato smo tek 1. septembra došli do nivoa da možemo formirati. Nismo ga mogli prije formirati, to je proces. I to je opet najvećom mogućom brzinom da bi se branili. Uz to nemamo naoružanja i tako dalje, ali imamo srce, srca heroja. Kojima treba svaki dan čestitati ujutru kad se televizijski program upali reći dobro jutro, heroji grada Sarajeva i Bosne i Hercegovine. I tako dalje. Tek poslije kad je međunarodna zajednica uvidjela da se neće biti slomljen taj otpor, iako su nas priznali i tako dalje, onda je međunarodna zajednica tek u 94. i 5. počela određenim koracima i tako dalje, pružati podršku otvorenije braniocima Bosne i Hercegovine i da bi došli do 95. godine. I sad, kratko, ako pogledamo danas upravo šta se dešava u jednoj Ukrajini, u jednom Izraelu i tako dalje, sa Gazom, sa Palestinom i tako dalje, i na mnogim drugim mjestima, da ne idemo prije toga, arapske zemlje, Irak, Afganistan i tako dalje, šta se dešava, koliki je taj interes veliki sila ili mnogi pored njih. I kako se on ostvaruje u stvari pod plaštom neke politike, primjera radi, uvođenja demokratije negdje, a putem sile. A poslije toga ostvarivanjem svojih interesa ekonomski prije svega. Gdje mi danas imamo situaciju da ne kažem, najveći dio međunarodne zajednice, prije svega Zapad cijeli, NATO, daje obilatu podršku Ukrajini. I u redu. I ja to podržavam. Nije dobro šta je uradio. Apsolutno ne podržavam i sam čin agresije Rusije na Ukrajinu. Daleko od toga. Ali mnoge stvari nisu pravedne ni od strane međunarodne zajednice, odnosno i NATO-a i zapadnog svijeta u tom cijelom procesu. Zašto takva podrška nije davana i braniocima Bosne i Hercegovine? O tome je najbolje rekla upravo premijerka Velike Britanije, a to koliko puta i često puta ponavljam, Margaret Thatcher, koja je rekla u svojoj knjizi, napisala je državništvo, ali tek poslije rata, naknadna pamet, da su pogriješili sa embargom, doslovce, da su pogriješili što nisu 95. u oktobru dozvolili da se uđe u Banja Luku, jer bi danas reintegracija Bosne i Hercegovine išla puno brže. I što nisu odmah rekli a priori koja je žrtva, koja je agresor. Ili šta se dešava danas u Izraelu. Moj zdrav, imalo zdrav razum, koji sam prošao kao čovjek i mnogi, svi mi u korpusu i cijeloj armiji, svi branioci i tako dalje, ne može da shvati i razumije ovo danas stanje u Izraelu, u Palestini. Da jedni toliko žele mir, ja samo želim mir, pa zar mi toliko od najviših nivoa vlasti, lidera, ljudi u svijetu, zar oni to zaista ili neće, ili nemaju dovoljno pameti, razumijem, da se bore za mir, a ne da podgrijavaju i pospješavaju i dalje proizvode ratne sukobe. Cilj je, svrha je života ljudi, graditi mir, a ne ratovati. Znači, ja dolazim do zaključka, sad se to apsolutno sve svjesno, organizovano i planski radi. A što narod strada, što ljudi stradaju, to je najmanji problem. Zato sam tako i doživio i da stradanja ljudi u Sarajevu, i civila, i svih nas i tako dalje, to je samo, ja bih rekao, čisto pro forme kao žaljenje od viših nivoa. A istinski žalimo, ja, vi, on i svi mi koji smo se borili za Bosnu i Hercegovinu. Ovo bezumlje mora se ujednačiti na međunarodnom nivou. Pravna legislativa postoji, ali je svi tumače na svoj način i drugačiji. Dovoliko Sjedinjene Američke Države podržavaju tako nacionalističku vlast, tako ekstremnu vlast Izraela, i toliko ubijanje ljudi. Apsolutno ne podržavam ono što se desilo 7. oktobra prošle godine od strane Hamasa u Izraelu. Ali koliko to ne podržavam, ovo danas što Netanjahu radi i međunarodna politika, odnosno velike sile i tako dalje, a znamo ko prije svega podržava to najviše Netanjahua, to ne podržavam
ne znam koliko hiljada miliona puta još više od onoga što je Hamas uradio 7. oktobra. Da. I tako dalje, i tako dalje. To je ta nepravda. Znači, jednostavno vodi se politika interesa, planiraju se sukobi, proizvode se krizne situacije, proizvode se sukobi pod plaštom jednog političkog kao mišljenja i razloga, a poslije toga se isključivo radi na ostvarenju svojih, prije svega, političkih i ekonomskih interesa, bez obzira na velike žrtve ljudi. Evo, ako može u kontekstu, naravno, ovog otvorenog pitanja, samo još jedna važna činjenica i opaska. Sama činjenica da je grad Sarajevo, glavni grad priznate suverene države Bosne i Hercegovine, bio u okruženju i u blokadi 1425 dana, govori da su prekršene sve evropske i međunarodne civilizacijske norme. Primjenjivane su metode koje nisu svojstvene apsolutno ni u jednom ratu, koji svakako ne donosi nikome dobro. Zavrtan je plin, zavrtana je voda, putevi civilnog, dakle, snabdijevanja su presjecani itd. itd. Sjetite se uloge ili oni koji se ne sjećaju, Kuzmu, neka čitaju. Dakle, koju ulogu je imao tunel DB, šta je sve prošlo kroz tunel i na koji način smo zapravo održavali tu kondiciju i građana i armije Republike Bosne i Hercegovine u gradu Sarajevo. I kad to kažem, nije moguće komparirati ono što NATO i Evropska unija sada demonstrira u Ukrajini sa onim što je Evropska unija i Sjedinjene Američke Države uradile naspram agresije na malu suverenu državu Bosnu i Hercegovinu. I da skratim, po mom ličnom mišljenju, međunarodna zajednica je tražila od nas, patriota, Bosanaca i Hercegovaca, dakle i Srba, i Hrvata, i Bošnjaka koji vole državu Bosnu i Hercegovinu, da trčimo na 1000 metara sa zavezanim nogama. To je ključno pitanje. Rekli su nam, ok, podržavamo, priznajemo vas, branite se, a mi ćemo vam zaključati vojne magazine i stavljamo embargo na uvoz naoružanja. To je nepravedno. Svakako. Dakle, nepravedno. Svakako. I komparacija je, dakle, besmislena. Besmislena. Da. Eto. Hvala. Generale Kravelić, generale Ajnađić, hvala vam što ste bili dio Sarajevskog jutra. Sretna vam, evo, godišnjica. Hvala vam, naši heroji. Hvala puno. Također i od nas čestitamo 32. godišnjicu nastanka, postanka Prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, cijelom Prvom korpusu i na kraju krajeva i cijeloj armiji, sastavni dio toga. I naravno, sam sam sretan i svi trebamo biti sretni i zadovoljni što smo dali doprinos u odbrani grada Sarajeva i Bosne i Hercegovine i trebamo nastaviti na izgradnji multietničke i kulturalne Bosne i Hercegovine, Bosne i Hercegovine, svih njenih građana, bez obzira na sve razlike među njima. Svakako. I ja se naravno pridružujem čestitkama, čestitam svim, prije svega pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine u Prvom korpusu, dakle godišnjicu. I naravno, poruka je sljedeća. Ne treba Karavelić meni, a niti ja Karaveliću, pričat šta je bilo od 92. i 95. Znamo mi i znaju naše patriote borci. Mi trebamo prije svega okrenuti mladim ljudima historijske činjenice u kontekstu odbrane grada Sarajeva i istovremeno educirati i one koji su trebali da brane Bosnu, bili su daleko od nje, a sada igraju veoma važne uloge na javnoj i političkoj sceni. Evo, mi ćemo se fokusirati na one koji su branili. Hvala vam još jednom. Hvala puno. Hvala. Živjeli. Poštovani gledatelji, mi idemo dalje.